Nakon što je uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala pojasnio propise za ovo pitanje, prelazi na govor onima koji su nepokorni uzvišenom Allahu, pa kaže: innel ladhina yuhadun Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim wa qad anzalna ayatin bayyinat walil kafirina adhabun muhin yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayunabbihum bima 'amilu ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Oni koji su neposlušni Allahu i poslaniku. Kako su neposlušni? Rade ono što je zabranjeno. Ne rade ono što je naređeno. Oni koji su neposlušni Allahu i poslaniku njegovu, bit će osramoćeni. Kao što su bili osramoćeni oni prije njih. U pogledu ovih riječi osramoćeni. Kubitu. Kema kubite ledine min kablihim. Neki kažu bit će kažnjeni. Bit će prokleti. Bit će poniženi. Bit će osramoćeni. Subhanallah. Osramoćeni na dunjaluku. Osramoćeni na ahiretu. Oni koji su neposlušni Allahu i poslaniku njegovu, bit će osramoćeni. Kao što su bili osramoćeni oni prije njih, mi objavljujemo jasne dokaze, a nevjernike čeka sramna patnja. Na dan kada ih Allah sve oživi, pa ih obavijesti o onome što su radili, Allah je o tome račun sveo, Allah je to zapisao, Allah je to prebrojao, a oni su to zaboravili. Allah je svemu svjedok. Ovaj šesti ajet iz sure El-Mujadele doista zaslužuje da se kod njega dobro zaustavimo. Jeume jeb'athuhumullahu džemi'an. Na sudnjem danu to je dan kada će ih Allah sve proživjeti. Prva stvar, mi muslimani vjerujemo da ćemo biti proživljeni. Da ćemo umrijeti, zakopani, kabur i biti proživljeni za polaganje računa. Jeume jeb'athuhumullahu džemi'an. Dan kada će ih Allah sve proživjeti. Nemoj da se poigravamo, u nas je uvijek, pa možda će i na mene zaboraviti, možda ću ja ostati, možda ću se ja spasiti, možda, možda. Pripremaj se za dan polaganja računa. Jaume jeb'athuhumullahu džemi'a, fejunebi'uhum bima amilu, pa će ih Allah obavijestiti o onome šta su radili. Ko je uradio dobro, vidjet će. Ko je uradio zlo, vidjet će. فَيُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا أَحْصَاهُ اللَّهُ وَنَسُوهُ. Allahu akbar. Allah je to sačuvao, zapisao, pohranio. أَحْصَاهُ اللَّهُ وَنَسُوهُ. Allah je to prebrojao, evidentirao. وَنَسُوهُ. A oni su na to zaboravili. Uradiš grijeh u svojoj 19. godini, do 40. godine 100 puta ga zaboraviš. Nisu ga zaboravili meleki. Nije ga zaboravio uzvišeni Allah. Nije ga zaboravilo tvoje tijelo. Nije ga zaboravila zemlja po kojoj hodiš. Svi će oni svjedočiti protiv tebe na sudnjem danu. Ovaj ajet je tako ostavlja velikog traga na insana. Zastrašuje. Ahsahu Allahu wa nasu. Allah je to prebrojao, zapamtio, zapisao, evidentirao. Wa nasu. Oni su to zaboravili. Wallahu bi kulli shay'in shahid. A Allah je svjedok svemu. Ne možeš ništa uraditi, a da te Allah ne vidi, da ne čuje, da ne zna za tebe i da se to sve ne evidentira, a sve zato ćeš polagati račune. Ajet koji odgaja čovjeka. O insanu, o Allahov robe, bit ćeš proživljen. O Allahov robe, bit ćeš obaviješten onome što si radio. O Allahov robe, Allah je sve zapisao, sve evidentirao, sve prebrojao. A ti si to možda i zaboravio, znaj da Allah svjedoči sve ono što ste vi radili na dunjaluku. Pa nas ovaj ajet odgaja, podstiči da budemo pokorni, da pazimo, da se pripremamo šta se upisuje u naš životni defter. Mi muslimani vjerujemo da imaju dva meleka koji nas neprestano prate u našem životu i zapisuju naša dobra i loša djela, krupna ili sitna.